imaš lepe čarape. I mislim da te nikada neću zaboraviti, Dorothy. Doris. Traf! Ja sam se u tebe zaljubio. A pritom sam srećno oženjen. Sviš kakav sam vas? I knew you were coming out of bake. Ne znam što se osjećam ovako strašno. Bake the cake, I knew you were coming out of bake. Zato što smo pušteni i puni obzir. Drop me a letter, I'd hire them. Dobra vila zna gde su, mora uvek zna gde su biš. Da, kako ti mislimo da se stalno ovde sastajem? Mama zna da mi telefoniš. Mama ćemo uvek da se osjećamo krivi i da se kajem. Cause I don't know where you're from. Dolazit ću ovde ako treba i u koaliciju. Evo ga stiže doktor, ajde se, zove, zovite si. Koje su tvoje omiljene filmske zvijezde? Da god kažeš, neće biti lakše, to je sigurno već. Zanim se čoveč oko tebe, dobit ću pet. Pa vidim, mate. Šta? Kako vam bilo deset? Kako ja nisam taksista, to ja ne umem da poradim. Šta ćeš da vidiš? Kad tvoj Džordž? Poradim. Hoćeš da se jebeo?